157 hospitalizovanih COVID pacijenata, 53 pregleda u primotrijažnoj ambulanti, da smo 15 prijema, 9 otpusta juče. Brojke govore da je blag porast pregleda u prijemno-trijažnoj ambulanti, broja prijema i ukupan broj hospitalizovanih u COVID zonu u Šabačkoj bolnici. U ne-COVID zelenoj zoni trenutno je 106 hospitalizovanih. Jedinice intenzivnog lečenja, znači respiratorna jedinica COVID zone, 12 pacijenata, 5 intubiranih, 7 na neinvazivnoj. Teški pacijenti. Dobro je da je u prethodnom 24 časa rođeno 6 novih sugrađana, malih, slatkih, to je ono što je pozitivno. Inače, ove brojke nam kažu sledeće, znači nismo bili disciplinovani, nismo uslišili naše molbe, apele, mere, poštovali i očekujemo u narednim danima verovatno porast tih broja hospitalizovanih, broja prijema, tako da će to biti sad novo opterećenje za i ovako poznaciju nada prenapregnut, više isceđen i psihofizički umoran zdravstveni sistem. Zbog kršenja propisanih mera sankcionisana su 4 ugostiteljska objekta. Tokom praznika kontrole su bilo nepoštovanja mera distance i tu smo sankcionisali 4 ugostiteljska objekta. Jednostavno mere distance nije pridržavale. Tako da ja molim sugrađane da paze sad na božićne praznike, da ne bude ovih nepravilnosti koje su bile za novogodišnje praznike. Apel je da se božićni praznici u duhu praznika provedu u krugu porodice sa što manje kontakata, jer po rečima doktora Popovića tek se očekuje povećan broj novoobolelih. Što se kaže, molimo Boga da samo ta eksplozija ne bude toliko je jaka pa da nas ugrozi. To bih ja onako rezime, pored svih apela, izgleda da bili nedisciplino, nažalost. Dovoljno da onu poznaciju navada nekako stabilnu situaciju pred novu godinu, da je bio potpuno jedno zaravnjenje, otprilike i stagnacija svih brojeva, sad počinjemo polako ponovo da rastemo. Ostaje da je osnovno u zaštiti od virusa nošenje maske, i to pravilno, distanca, što manje kontakata.